Dobar dan, poštovani gledatelji Laudato televizije. Nalazimo se u našem glavnom studiju u Zagrebu. S nama je večeras gospodin Matko Trnačić iz Požege. On je došao ovdje sa svojom školom iz Požege. On pohađa katoličku gimnaziju u Požegi i četvrti je razred. Matko, možeš li nam nešto više reći o svojoj školi? Pa, moja škola se dakle nalazi u Požegi, kao što ste spomenuli, katolička gimnazija s pravom javnosti. U njoj postoje dva smjera, dakle klasični i opći. Klasični je dakle A razred, a opći je B razred. Tu postoje nekakve male nesuglasice između dva razreda, ali na zajedničkim druženjima sve to postane sasvim nebitno. Da pitam, čuo sam da je vaša škola jako dobra u izvannastavnim aktivnostima. Koju bi izvannastavnu aktivnost izdvojio, koja je tebi nekako najdraža i s čime se sve još možete pohvaliti u radu vaše škole? Pa, dakako, s najvećim brojem uspješnih rezultata je dramska družina u katoličkoj gimnaziji zbog Lidrana i Kazlada. A ja idem na novinarsku, pa mi je zato to najdraža. Od ove godine prvi i drugi razred sam išao na dramsku družinu i to je to u biti. Je li istina da u vašoj školi postoji TV sekcija? Da, postoji TV sekcija od prošle godine pod vodstvom profesora velečasnog Marijana Pavelića. I jako dobro funkcioniraju i prošle godine su imali čak i zanimljive blokove sa vijestima koje su išle svaki tjedan, ja mislim, ako se ne varam. Tako da. Jako zanimljivo. I za kraj bih te još pitao, je li ti ovo prvi put da si na našoj televiziji? Je, i izuzetno mi je drago što ste me pozvali, što mogu predstavljati svoju generaciju katoličke gimnazije u Požegi i ovim putem se želim zahvaliti i to je to. Evo, dragi gledatelji, ako i vi želite jednog dana doći na našu televiziju, kontaktirajte nas na našoj Facebook ili internet stranici i rado ćemo vas ugostiti u našem glavnom studiju Laudato televizije. Hvala.